Posmrtni ostaci pet identifikovanih tijela Bošnjaka danas je ispraćeno iz Tuzle za Vlasenicu. Sedalija Hrnić dženazu će klanjati ocu Jakupu. Ja sam izašao iz Vlasenice preko šume, a on je ostao. Koliko je imao godina kada je ubijen? 53. Godinu stariji nego sad ja. I tijelo Jakupa Hrnića nije kompletno. Pronađeno je u Trnovu kod Šekovića. Odveden je iz kuće. Bio je u logoru u Sušica, velo, kako ga zovu, logor kamp ili. Nije toliko ni bitno više. I otad mu se gubi svaki trag. Jasmin Hurić najmlađa je žrtva stradanja. Kada je ubijen imao je 16 godina. Vječni smiraj sutra će naći Bešir Čamđić. Ubijen je u 73. godini života. Mi smo došli da preuzmemo tabute za pet naših sugrađana. Danas je obavljena još jedna dženaza u Zaklopači. Hodžić Anesa, 8 godina. Roditelj je došao iz Amerike i izrazio želju da tu dženazu obave u Zaklopači gdje joj je i majka, tako da jednostavno to je urađeno mimo ovog protokola kojeg smo mi kao organizacioni odbor pripremili. Sutra, naravno, posle podne namaza, kreće aktivnosti oko ukopa ovih pet naših sugrađana. Na području Vlasenice u proteklom ratu ubijeno je 2643 vlasteničkih Bošnjaka. U Mezarju rakita je do sada, obavit će se sa ovih pet naših sugrađana, obavljena je dženaza, znači za 362 naša sugrađanina. Naravno, od ove cifre koju ste pomenuli, 2643, pola je do sada obavljeno dženaza, ne samo u Vlasenici, nego u Zaklopači, Cerskoj, Srebrenici, jer je naših sugrađana 95. godine u enklavi Srebrenica stradalo blizu 1000. Organizovan je prijevoz autobusima iz Tuzle za Vlasenicu u 8 sati 30 minuta ispred hotela Tuzla, iz Živinica u 8 sati 30 minuta, a polazak je sa autobuske stanice, iz Srebrenice preko Bratunca u 10 sati i iz Kladnja za Vlasenicu također u 10 sati.